kompanija Ars. Moderno opremljene benzinske pumpe na tranzitu i u špilji sa sadržajima koji će u potpunosti ispuniti sve potrebe vozača putničkih i teretnih vozila. Aktuelno, akumulatori Vesna, Tesla, Topla i Topline. Gume, Sava i Kelly, Permant i Antifriz po akcijskim cijenama, autokozmetika. Širok izbor ulja i maziva domaćeg brenda, rafinerije ulja Modrića, Shell, Castrol i Elf ulja. Sve vrste motornih goriva, novo Eurodiesel Max Power, poboljšava rad motora, smanjena potrošnja goriva, plin, kućna dostava lož ulja. Osvježenje uz veliki izbor pića i hrane, gotovih jela, pizza i jela sa roštilja potražite u restoranu benzinske pumpe na tranzitu. A na dohvat ruke nalazi se savremena automatska praonica Ars Car Wash. Tehnički pregled vozila, teretni i putnički program. Moderno uređena autobuska stanica, domaće i međunarodne linije za Srbiju, Hrvatsku, Austriju i Sloveniju. U čijem sklopu se nalazi i kafić za ugodan boravak kako u dnevnoj varijanti, tako i u noćnom ambijentu. Kompanija Ars Info, benzinska pumpa Transit 052-428-540, špilja 052-448-155. Tehnički pregled 052-225-212. Biletarnica 052-225-213. Kompanija Ars uvijek misli na vas. Dobro večer, poštovani gledaoci, pratite novosti. Republika Srpska je republika mira i stabilnosti, 9. januar je praznik i to će ostati bez obzira na sve krivične prijave i ostalo, jer je to i narod na referendumu rekao. Poručeno je to iz Banja Lučke kasarne Kozara na prijemu povodom pravoslavnog Božića. Srpski član i predsjedavajuća predsjedništva BiH Željka Cvijanović je naglasila da 3. pješadijski Republika Srpska puk nasljeda tradiciju vojske Republike Srpske, dok je predsjednik Republike Milorad Dodik naglasio da je Srpska stabilna i da ne želi da se odrekne svojih obilježja. Srpska nije imala nikakvu drugu namjeru osim da obilježi svoj dan i sve praznike. Nastavljamo s ovim, ne želeći nikome zlo, rekao je Dodik. Zamjenik ministra odbrane BiH Mirko Okolić je poželio mir i naglasio da Srpska sem toga želi ono što je pripada po Dejtonskom sporazumu. Iza nas su, kako je rekao, turbulentna vremena. Hvala svima koji su pomogli vojnike iz srpskog naroda. 3. pješadijski put baštini našu tradiciju i to je osnov, rekao je Okolić. Premijer Republike Srpske Radovan Višković poželio je pripadnicima oružanih snaga BiH i srpskog naroda da u miru obavljaju svoje zakonom definisane poslove. Svim pripadnicima vojske, a posebno onima iz srpskog naroda, želim da službuju u miru, rekao je Višković. Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik izjavio je da je Dan Republike Srpske proslavljen dostojanstveno na radost svih njenih stanovnika, te da je na površinu izbacio sve one sa kojima se Srpska svakodnevno bori po različitim pitanjima. Izuzetno sam zadovoljan i ponosan što smo i ove godine Dan Republike proslavili na dostojanstven način, onako kako se slave rođendani onih koje volimo. Bilo je svečano u svim krajevima Republike Srpske, čime smo pokazali i sabornost u proslavljanju tog važnog i velikog datuma u našoj istoriji, istakao je Dodik. Na pitanje da prokomentariše razne optužbe i uvrede povodom obilježavanja 9. januara Dana Republike, Dodik je rekao da su se neki oko nas radovali, neki prigovarali, neki drugi nastavili da falsifikuju našu istoriju. Tih dana nisam htio da odgovaram na uvrede, prijetnje, različite kvalifikacije, da ne bih kvario program proslave Dana Republike, a dobro sam zapamtio i lijepe i ružne riječi koje su nam upućivane i prije samog praznika i tokom manifestacije. Vidim da se duhovi ne smiruju ni nakon što je vatrometom u noći 9. januara okončan zvanični dio obilježavanja Dana Republike, za koji čujem da je, bar po pisanju sarajevskih portala, podsjetio Sarajlije na rat. Da nije komično, bilo bi tragično, kamo lijepe sreće da smo 4 godine jedni druge plašili vatrometima, istakao je predsjednik Republike Srpske.
Predsjednik Narodne partije Srpske Darko Banjac izjavio je danas da će se Dan Republike Srpske uvijek proslavljati 9. januara i da ni jedna zemlja ili politička figura ne mogu nametati jednom narodu šta će i kada slaviti. Činjenica je da to žele da nametne EU i zbog toga se oštro protivim ulasku BiH u EU na bilo koji način jer je to za mene jedna žargarepa. Žao mi je onih koji to rade, ali ako to nastave, očigledno je da ovakva BiH nema budućnost, rekao je Banjac. On je podsjetio da je rođendan Republike Srpske 9. januara i da tvrdnja onih koji žele da Srpska prestane da postoji kao dijela međunarodne zajednice, da se može uzeti neki drugi datum za Dan Republike, govori o licemjerstvu, bezobrazluku i njihovoj stvarnoj namjeri. Banjac je napomenuo da je svima u Republici Srpskoj jasno da je stvaranje unitarne BiH, politika Federacije BiH kao jednog dijela međunarodne zajednice i pojedinih ambasada. Oni moraju da shvate da je Srpska stvorena 9. januara 1992. godine, da je stvorio narod i da su referendumom o 9. januaru građani Srpske rekli svoje, naglasio je Banjac. Premijer Republike Srpske Radovan Višković izjavio je danas da će vlada Srpske donijeti odluku o visini najniže plate za ovu godinu prije nego što bude isplaćena prva ovogodišnja januarska koja se dijeli u februaru. On je podsjetio da je i ranije postojao pritisak na vladu Srpske da donese odluku o najnižoj plati prije nove godine, ali da je tada poručio socijalnim partnerima da se dogovore o tome. Izgleda da ovdje postoji neka logika da mi socijalni partneri ne možemo donijeti odluku, a kakvu god vi donesete, kritikovat ćemo je. Izvolite i dogovorite se, ja vas neću kritikovati, nego ću vas podržati u tome, rekao je Višković novinarima u Banja Luci. On je ujedno i pojasnio da socijalni dijalog vode Unija udruženja poslodavaca i sindikata, da je vlada tu u funkciji medijatora, dodajući da su poslodavci u tome napravili korak naprijed, predloživši da minimalna plata bude 673 marke. U Draksiniću kod Kozarske Dubice u subotu 14. januara u crkvi Svetog apostola Marka biće služena liturgija povodom obilježavanja 81. godine od stradanja nevinog stanovništva kada su na Mali Božić 42. ustaše ubile 208 Srba. Od 13. do 15. januara 42. oko 800 ustaša iz Jesenovca predvođeni zloglasnim Maksom Luburićem uz pomoć domobranske vojske u Gradiniću, Klincu i Draksiniću ubile su i poklale oko 360 Srba, ljudi, žena i djece. Najveći zločin, masovni masakr Srba, ustaše su izvršile u tadašnjoj srpskoj crkvi sela Draksinić gdje je ubijeno 208 lica. Sjećanje na stradale upriličit će se u crkvi Svetog apostola Marka, pored koje se vide ostaci temelja crkve u kojoj je počinjen zločin. Sveta liturgija će biti služena sa početkom u 9 časova, a parastu za nevine žrtve u 11 časova. Molim vjerni narod da u subotu 14. januara dođe u crkvu Svetog apostola Marka da uzme molitveno učešće te da zajedno prislužimo svijeće za draksiničke novomučenike, poručuje paroh Demirovačko-Draksinički Saša Tušanović mještanima i svim građanima Kozarske Dubice. Zahvaljujući vladi Republike Srpske i Ministarstvu rada i boračke invalidske zaštite, ovo stratište dobilo izgled kakav mu i dolikuje. Obnovljene su spomen grobnice i kosturnice te izgrađen grob krvi i mozgova. Crkva Svetog apostola Marka i spomen obilježe u njenom krugu svjedok su jednog strašnog vremena i zločina za koji zdrav razum ne može pojmiti. Ministar zdravlja i socijalne zaštite Republike Srpske Alen Šaranić rekao je da je u zdravstvenom sistemu ostvarena stabilna financijska situacija. Naglasio je da je smanjen dug u zdravstvenom sektoru Srpske. Uspjeli smo 19 domova zdravlja prebaciti u trezorski način poslovanja kao i 3 republičke ustanove. To je dobar model, rekao je Šaranić. Pohvalio je rad Fonda zdravstvenog osiguranja. Standardizovali smo zdravstvene ustanove. Fond je uveo oko 100 novih lijekova i nove procedure, izjavio je Šaranić. Istakao je da će infrastrukturni projekti biti završeni. Ministar za naučno-tehnološki razvoj, visoko obrazovanje i informacijono društvo Republike Srpske Željko Budimir potpisao je danas ugovore sa stipendistima Fonda dr. Milan Jelić u akademskoj 2022-2023. godini. Od nastanka ideje o stipendiranju putem Fonda dr. Milan Jelić dodijeljene su ukupno 2642 stipendije studentima prvog, drugog i trećeg ciklusa studija na univerzitetima u Republici Srpskoj, Bosni i Hercegovini i u inostranstvu u ukupnom iznosu većem od 12,8 miliona maraka. U
Udruženje Mladih Fokus je na svojoj Facebook stranici objavilo rezultate tradicionalnih i novih humanitarnih akcija provedenih u prošloj godini. Kroz projekat Dobra djela podijelili su 17.000 toplih obroka na kućne adrese 40 sugrađana u stanju socijalne potrebe i pored toga obezbijedili brojne donacije te podijelili više od 2 tone hrane svojim korisnicima i sugrađanima. U projektu Užine zajedno sa Udruženjem Pomozi Baji Sarajeva u 2022. godini obezbijedili su 15.245 užina za 93 đaka u stanju socijalne potrebe u dubičkim školama i još jednom uspješno realizovali projekat Prvi školski dan, kroz koji su za svih 115 prvačića na području naše opštine obezbijedili nove školske torbe i školski pribor. Fokus je proveo i projekat Doniraj garderobu, kroz koji su sugrađanima podijelili 7 tona odjeće i obuće. Nisu izostale ni akcije u kojima su pomagali u liječenju naših sugrađana, plaćali struju i kupovali ogrjev za one koji to nisu mogli, a tokom posljednjih poplava među prvima su pritekli u pomoć mještanima naselja Leptihor i Puhalo. Volonteri Fokusa su čistili zarasle lokacije u našem gradu, uredili dječje igralište Oaza mira i često svojim aktivnostima donosili radost dubičkim mališanima. Organizovali su izlet i posjetu ergeli konja za učenike 3. i 4. razreda osnovne škole. Prijateljima iz košarkaškog kluba Una poklonili majice, za sportsko ribolovno društvo Klen Kupri donirali gumeni čamac sa dodatnom opremom i 2 pente, a za velike vjerske praznike djecu darivali paketićima i slatkišima. Pomagali su i porodici iz drugih opština, poklanjali garderobu, odjeću, hranu, novčana sredstva i po prvi put prošle godine posredstvom svojih donatora u Africi, odnosno u Ugandi, sproveli akciju koju su poklonima u hrani domaćim životinjama obradovali brojnu djecu i porodice. Zahvaljujući se svojim donatorima, posebno volonterima koji su dio svog vremena posvetili pomaganju drugima, iz Udruženja Mladi Fokus su poručili da svih navedenih akcija i projekata ne bi bilo bez njihove nesebične pomoći. Sav prihod od prodaje ulaznica sa 3. vinskih susreta koji su krajem decembra održani u hotelu Cepter u našoj opštini uplaćeni su u humanitarne svrhe. Iznos od 1066 maraka doniran je Udruženju roditelja djece i omladine sa smetnjama u razvoju Rastimo zajedno, saznajemo od Marijane Kotur, direktora opštinske turističke organizacije. Ona je podsjetila da su vinski susreti organizovani u suradnji sa Udruženjem vinara i vinogradara Republike Srpske, a učestvovale su vinarije Crveni brijeg i Gala iz Banja Luke, vinarije Đuričić i Fazan iz Prnjavora, Dalmati iz Laktaša, te vinarije Podrum Panić i Banjac iz naše opštine. Humanitarni broj 1412 za pomoć opremanju dnevnog centra Podrži me 9. januar u Kosovskoj Mitrovici. Aktivan je tokom januara, a u proteklih 10 dana pozvan je 16.000 puta, rečeno je u Banjalučkom odboru za pomoć Kosovu i Metohiji. Za opremanje i ugradnju lifta potrebno je oko 100.000 evra. Pozivamo sve humane ljude da do 31. januara pozovu 1412 i jednom markom pomognu opremanje ovog centra, rekao je predsjednik odbora Milorad Arlov. On je dodao da srpski narod u južnoj srpskoj pokrajini prolazi kroz veoma teška vremena, boreći se demokratskim putem za svoj opstanak i da je svaka pomoć dobrodošla. Centar za djecu i mlade sa poteškoćama u razvoju izgradio je ovaj odbor zahvaljujući humanosti institucija, gradova, opština, osnovnih i srednjih škola, javnih preduzeća i humanih ljudi Republike Srpske. Visoka temperatura, dijareja, bolovi u grlu, kihanje, otežano disanje. Najčešći su simptomi zbog kojih građani posljednjih dana sve više pomoć traže ljekara. Naročito zabrinjavaju podaci da je među njima sve više djece. Prema podacima iz zdravstvenih ustanova, značajno je povećan broj pacijenata koji se javljaju zbog respiratornih infekcija. Dijagnoze su grip, angina, infekcija respiratornim virusom, a dodatno se ponovo sve više govori o još jednoj prisutnoj COVID infekciji. Ljekari naglašavaju da je jedan od razloga i visoke temperature vazduha koje pogoduju širenju virusa i zaraza. Sledi pregled servisnih informacija. Iz Elektrodistribucije najavljuju radove zbog kojih će u petak 13. januara od 9 do 14 časova van funkcije biti dio 10 kavi dalekovoda Dubička Ravan. U tom periodu bez struje će biti potrošači u Jošiku, Klekovcima, Pinovcu i Lipovoj Gredi. Tokom jučerašnjeg dana i prošle noći u hitnoj službi Doma zdravlja pomoć je zatražilo 61 lice. Danas je u našem gradu temperatura vazduha iznosila 9 stepeni Celzijusa, relativna vlažnost vazduha 69%. Toliko za večeras, poštovani gledaoci, hvala za pažnju.
kompanija Ars. Moderno opremljene benzinske pumpe na tranzitu i u špilji sa sadržajima koji će u potpunosti ispuniti sve potrebe vozača putničkih i teretnih vozila. Aktuelno, akumulatori Vesna, Tesla, Topla i Topline. Gume, Sava i Kelly, Permant i Antifriz po akcijskim cijenama, Autokozmetika. Širok izbor ulja i maziva domaćeg brenda, rafinerije ulja Modrića, Shell, Castrol i Elf ulja. Sve vrste motornih goriva, novo Eurodiesel Max Power, poboljšava rad motora, smanjena potrošnja goriva, plin, kućna dostava lož ulja. Osvježenje uz veliki izbor pića i hrane, gotovih jela, pizza i jela sa roštilja potražite u restoranu benzinske pumpe na tranzitu. A na dohvat ruke nalazi se savremena automatska praonica Ars Car Wash. Tehnički pregled vozila, teretni i putnički program. Moderno uređena autobuska stanica, domaće i međunarodne linije za Srbiju, Hrvatsku, Austriju i Sloveniju. U čijem sklopu se nalazi i kafić za ugodan boravak kako u dnevnoj varijanti, tako i u noćnom ambijentu. Kompanija Ars Info, benzinska pumpa Transit 052-428-540, špilja 052-448-155. Tehnički pregled 052-225-212. Biletarnica 052-225-213. Kompanija Ars uvijek misli na vas.